Prema podacima iz tendera, vrednost novčanog kapitala železare je 16,7 milijardi dinara, dok je nenovčani kapital oko 2,7 milijarde. Pravo učešće na tenderu imaju investitori čiji je godišnji prihod u posljednje tri godine pojedinačno bio najmanje 300 miliona dolara, preračunato u valuti zemlje u kojoj posluje. Obaveza kupca biće da do kraja 2016. godine pokrene proizvodnju u visokoj peći 2 u železari, koja će raditi sa najmanje 50% kapaciteta, a da istovremeno održava punu proizvodnju visoke peći 1. Rok za podnošenje prijava je 5. januara 2015. godine, a privatizaciona dokumentacija zainteresovanim kupcima je dostupna od 9. decembra. Zahtev za otkup dokumentacije treba da bude dostavljen agenciji do 22. decembra. Vlada je na sednici u četvrtak odlučila da pokrene postupak privatizacije Železare Smederevo modelom strateškog partnerstva putem dokapitalizacije metodom javnog prikupljanja ponuda. Odlučeno je i da državni poverioci otpišu dug Železari sa stanjem na dan 31. decembra 2013. godine pod uslovom uspešnog okončanja dokapitalizacije. Formirana je komisija za sprovođenje modela strateškog partnerstva i utvrđeni kvalifikacioni uslovi i kriterijumi za rangiranje ponuda. Naknada za otkup privatizacione dokumentacije iznosit će 10.000 evra, a zainteresovani ponuđači su dužni da na ime ozbiljnosti ponude uplate depozit od 100.000 evra. Ministar privrede Srbije Željko Sertić izjavio je da je stiglo 10 prijava investitora za privatizaciju Železare. Najozbiljniji kupac Smederevske čeličane je američki Esmark. Vlada Srbije je vlasnik Železare od februara 2012. kada ju je za 1 dolar kupila od američkog US Steela, koji se povukao zbog gubitaka. Prvi tender za prodaju Železare raspisan je aprila 2012. godine, a ruski Ural Vagon Zavod se jedini javio na poziv, ali nije dostavio obavezujuću ponudu. Vrednost proizvodnje Železare Smederevo je oko 340 miliona evra, a s punim kapacitetom dostigla bi 1,5 milijardu evra. Država Železari mesečno daje 8,5 do 10 miliona evra, ali to preduzeće bankama duguje 260 miliona evra, dobavljačima 120 miliona i za sirovine još 145 miliona evra.